بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي خلقنا فهو يهدينا والذي هو يطعمنا ويسقينا وإذا مرضنا فهو يشفينا والذي نطمع أن يغفر لنا خطيئنا يوم الدين ربنا هب لنا حكما والحقنا بالصالحين واجعل لنا لسان صدق في الآخرين واجعلنا من ورثة جنة النعيم واغفر لنا يا رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sva hvala i zahvala pripadaju Allahu uzvišenom, gospodaru svih svjetova koji nas je stvorio i koji nas napravi put upućuje, koji nas hrani i poji i koji nas kada smo bolesni liječi, koji će nas usmrtiti pa ponovo oživjeti i koji će nam, nadamo se i žudimo zatim, grijehe naše oprostiti. Allahu gospodaru naš, podari nam mudrost i uvrsti nas među dobri robove tvoje. Daj da nas po lijepom spominju oni koji će poslije nas doći i počasti nas da dženetske bašće naslijedimo. I oprosti nam, o gospodaru svih svjetova. Neka je salavat i salam na Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu porodicu, ashabe i sve sljedbenike do sudnjeg dana. Draga braćo i cijenjene sestre, drago mi je, srce mi je puno kad vidim koliko pratite rad Tabačkog mesdžida i koliko dolazite ovdje na ova predavanja. Kao što znamo, u jednom hadisu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, odnosno spominje 7 kategorija ljudi koji će biti u hladu arša kada drugog hlada ne bude. I jedna od tih kategorija jeste čovjek čije je srce vezano za džamiju. Znamo šta nam poslanik alejhi salam obećava za svaki korak koji napravimo prema džami. U istom hadisu poslanik alejhi salam kaže da čovjek dok se moli i sve dok ostane na mjestu svoje molitve, meleki upućuju dovu gospodaru govoreći: Allahu, blagoslovi ga, Allahu, budi milostiv prema njemu. Mi ovdje dolazimo u želji da steknemo Allahovo zadovoljstvo. Dolazimo iz ljubavi prema Allahu uzvišenom i iz ljubavi prema njegovoj knjizi. Dolazimo iz ljubavi prema Muhammedu alejselam i prema njegovoj riječi. Dolazimo kako bismo dobili motivaciju da nastavimo i da što više hajra činimo. Dolazimo kako bi nadu našla ona srca koja je tjeskoba ophrvala, koja su ophrvali grijesi, neki teški halovi iskušenja. Ali isto tako dolazimo kako bismo popravili sebe, kako oni koji slušaju, isto tako i sam predavač. Moja obaveza jeste da kazujemo vjeri, da kazujem njene propise. Međutim, isto tako, jako mi je teško nekom i uputiti savjet šta treba da uradi, zato što sam svjestan da time sam sebe stavljam u iskušenje, da li ću, ne dao Allah, biti od onih koji drugi pozivaju dobru, a da sebe zapostavljam u tome. Ja molim Allaha Đelešanu, prije nego što išta kažem, molim Allaha Đelešanu da moje riječi i djela budu u harmoniji i u skladu sa Allahovim zadovoljstvom, a isto tako i vaše riječi i djela da budu u harmoniji i da budu u skladu sa Allahovim zadovoljstvom. Ovdje kada kažemo neki problem, neko dešavanje u društvu, to nije atak na neku ličnost. I volio bih kad tako to niko ne bi ni doživljavao. Nekad je teško, naša obaveza je boriti se sa našim nefsom. Ali takako je teško kad nam neko ukaže na neki problem, da to prihvatimo. Meni pomaže i često mi je na pameti nešto što sam pokupio baš odavde iz Tabačkog mesdžida prije nekoliko godina od jednog od predavača, a to je savjet da sve drugi gledamo kao da su bolji od nas. Pa gledat ću dječaka da je bolji od mene zato što je dijete, čisto. Gledat ću starca muslimana da je bolji od mene zato što ću pomisliti koliko li je on dobra uradio dok je došao u tije godine.
gledat ću učenjaka boljim od sebe, zato što ću pretpostaviti da je na visokom stepenu kod uzvišenog Allaha, da ga je svjestan i zbog znanja koje mu Allah Đelešanu podario. A gledat ću i neznalicu džahila da je bolji od mene, zato što će mu možda njegovo neznanje biti kod Allaha opravdanje za grijehe neke koje je učinio. I gledat ću, neću atakovati na ličnost ni nevjernika, zato što možda mu se Allah uzvišeni smiluje, pa jednog momenta njegovo srce okrene islamu, pa izgovori šehadet i tim šehadetom, zbog tog šehadeta uzvišeni Allah oprosti mu sve grijehe koje je dotad počinio. Kao što znamo, jučer je bio dan hidžaba. Ja pretpostavljam da naše sestre ne voli da im muškarci, da muškarci potežu tu temu. Zato što svaka ona koja nosi tu najveličanstveniju krunu na dunjaluku, na svojoj glavi, ona to subjektivno proživljava i ona zna najbolje kako je nositi hidžab. Međutim, iz poštovanja prema hidžabu mislim da ne bi bilo lijepo s moje strane da ne kažem ništa o tome. A s druge strane, mislim da je to tema koja je bitna kako za ženski dio džemata, isto tako i za muški dio džemata. Hidžab je fars. Naredba od uzvišenog Allaha Đelešanuhu, propisan Kur'anom i propisan sunnetom. A kad je nešto fars, kad je nešto naredba od Allaha Đelešanuhu, tu ne postavljamo pitanje mora li se ili ne mora se. To se mora. Isto kao namaz. Isto kao neke druge stvari koje Allah Đelešanuhu propisao. I to smo spominjali nekad i ranije. Čovjek koji ne klanja, ali ne negira da je namaz farz, isto to važi i za druge ibadete, naravno, već kaže da je do njega zašto ne klanja. Da je do njegove ljenosti. Ili možda nedovoljne svijesti o uzvišenom Allahu Đelešanuhu, tada taj čovjek ostaje u okrilju dina, međutim smatra se fasikom, vjernikom koji griješi. Dok čovjek koji zanegira namaz ili neki drugi farz koji Allah Đelešanuhu propisao, naredio, na primjer kaže ne mora se klanjati, mora se samo umrijeti, taj čovjek izlazi iz vjeri. I taj čovjek je obavezan da obnovi svoj šehadet. Isto to važi i za hidžab. Dakle, mora se. Međutim, isto tako poslanik a.s. uči nas da ni pod razno ne atakujemo na nečiju ličnost. Naime, za vrijeme poslanika a.s. bio je jedan ashab koji imao jednu svoju veliku slabost. Njegova slabost bio je alkohol. On je dolazio na predavanja poslanika alejhi selam, gotovo svaki dan se viđao sa poslanikom alejhi selam, međutim imao je tu slabost opijanja. I ashabi kad bi god našli ga da se opija, kaznili bi ga kaznom koja je predviđena za to djelo i nakon kazni on bi ponovo nastavio po staru. I nekoliko puta tako. Oni ga nađu da se opija, kazni ga i on kasnije ponovo nastavi. Sve do jednom, kad jednom čovjeku izgomili iz skupine ashaba dosadilo i on je povikao proklet neka kako se više nije opametio. Tada poslanik alejhi selam povika ne čini tu, ne proklini ga jer on voli Allaha uzvišenog i njegovog poslanika alejhi selam. Nama je zabranjeno, mi ne smijemo suditi nikomi. Ne smijemo suditi drugim ljudima. Mi ne znamo šta se nalazi u njihovim srcima. Možda je u njihovim srcima ljubav prema uzvišenom Allahu i poslaniku, iako griješi. Ja sam siguran da ovdje među sestrama ili sestrama koje slušaju ovo predavanje postoji neka djevojka ili žena koja nije pokrivena, ali da njeno srce izgara i želi da stavi hidžab.
međutim nedostaje joj ili odlučnosti, ili možda da presjeća i ne misli o tome šta će drugi misliti, šta će drugi kazati, ili možda osoba koja će je podržati, koja će stati uz nju, koja će joj kazati da napravi taj korak, jer pokornost Allahu uzvišenom i robovanje njemu uzdiži i jača nas, a robovanje ljudima i robovanje tuđim mišljenjima, ono sputava i ono nas unazađuje. Iz tog razloga kažem da je ova tema bitna koliko za ženski dio džemata, toliko i za muški dio džemata. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, i ukoliko ponesemo s ove halke večerašnje samo ovaj hadis, mislim da smo uzeli srž, ako je Bog da. Kaže poslanik alejhi selam: innaka lan tad'a shay'an lillahi 'azza wa jalla illa baddalaka Allahu ma huwa khayrun laka min. Zaista nećeš ostaviti ništa radi Allaha uzvišenog, a da ti Allah dželešanuhu to neće zamijeniti nečim što je bolje od toga. Ovo se odnosi na sve ono što radimo. Dakle, na ostavljanje našeg vremena, dijela vremena radi robovanja Allahu dželešanuhu. Ostavljanje dijela naših imetaka, snagi, ali isto tako i na ostavljanje grijeha. Jedan filozof, Kierkegaard, on kaže da većina ljudi danas živi u tjeskobi, strepnji, beznađu. Kaže da je to stanje straha od ničega ili stanje straha od nečega nedefiniranog. I on se bavi time, pita se kako se osloboditi tog stanja. Kaže da je prvi korak osloniti se na sebe. Drugi korak jeste da zanemarimo šta drugi misli. Odnosno da se oslobodimo pretjeranog utjecaja drugih ljudi na nas. I dalje nastavlja da ovo nije dovoljno da se oslobodimo tjeskobi. Nije dovoljno osloniti se na sebe i zanemariti šta drugi misli. Već trebamo učiniti treći korak, a to je da odlučimo hoćemo li nastaviti očajavati ili ćemo se odlučiti na skok vjeri. Došao je do zaključka da je Bog jedini taj koji može osloboditi čovjeka tjeskobi. Ovaj hadis koji sam spomenuo, da nećemo ostaviti ništa radi Allaha dželešanu, a da nam to Allah uzvišeni neće zamijeniti boljim. Koje god djelo da uradimo radi Allaha dželešanu, smatra se dobročinstvo. I ono kao takvo privlači Allahov dželešanu u bereket. Nigdje se ne kaže da klanjamo i da ćemo imati novca. Ili da radimo neki drugi ibadet da će nam Allah dati, ne znam, imetka, koliko god želimo. Naravno, to nije ni isključeno. Međutim, ne znači da ćemo, ukoliko obavljamo neki ibadete, biti oslobođeni iskušenja na ovom svijetu. Jer ovaj svijet je dunjaluk. Ovaj svijet nije svijet uživanja. Nije ahiret, nije džennet. Kad kažem bereket i kad kažem da se pokoravamo Allahu dželešanuhu i da ćemo dobiti bereket, mislim na to da ćemo dobiti sreću, a sreća je u nematerijalnom. Da ćemo dobiti onaj mir u duši. Neko će možda kazati da ne klanja, ali je sretan. Međutim, kako jedan učenjak kaže, ta sreća koja se upotpunjava strastima, ona je u stvari sreća nefsa. Ona brzo nastaje, ali još brže nestaje. Čim se prestane činiti taj neki grijeh, ta strast, čim prestane, tada prestaje ta sreća. Međutim, sreća koja se postiže robovanjem Allahu dželešanu,
Nekad je teško, teško je učiniti taj prvi korak, pa prvih nekoliko namaza. Nije lahko srce navići na to, nije lahko ni srce navići na učenje Kur'ana. Međutim, kada se srce navikne na to, to je sreća koja ne prestaje. To je sreća koja i kada završimo klanjanje namaza, traje do idućeg namaza. To je oslonac na Allaha Đelešanu. Počašćeni smo, dragi moji, time što smo robovi uzvišenog gospodara koji nas toliko silno voli. Počašćeni smo što smo robovi Rabba koji kaže da ukoliko mu se približimo jedan pedalj, on će se nama približiti jedan lakat. Poznata nam je ta predaja. Ako se približimo jedan lakat, on će se nama približiti koliko je širina ruku. Ako mu idemo hodeći, on, Allah uzvišeni, nama ide žurići. Uzvišeni Allah u ovom hadisi kuciju ne spominje naše grijehe. Ne govori znači li šta ukoliko imamo planinu grijeha iza sebe ili ne. Uzvišeni Allah to uopšte ne spominje, samo nas poziva. Zove nas da dođemo sebi, da mu se vratimo, da mu se odazovimo. A šta možemo učiniti? Potrebno je samo jedan korak da učinimo. Odnosno manji, jedan pedalj. Podignimo ruke svoje, uputimo dovu Allahu uzvišenom, zavapimo: Allahu gospodaru moj, ja sam slab, činim neke grijehe, imam neku svoju slabost. Gospodaru, možda mi je srce okorjelo u grijesima, ali gospodaru, ja tebe volim. I znam da ti voliš robove svoje. Gospodaru, daj mi snage da se izborim protiv svoje slabosti i svojih slabosti. Gospodaru moj, uputi me. Molim Allaha uzvišenog da budemo od onih za koje u Kur'anu kaže: Estaiz billah yuhibbuhum wa yuhibbuna. On njih voli i oni njega, Allaha Đelešanuhu, voli. Došli smo do 978. hadisa, poglavlje imamovo predavanje ženama na dan Bajrama. Hadis glasi: Haddethani Ishaq ibn Ibrahim min Nasr, kal haddethana Abdur Razak, kala haddethana ibn Đurejđ, kala akhbarani Ata an Jabir ibn Abdillah, kal. Pričao nam je Ishaq bin Ibrahim bin Nasr, njemu Abdur Razak, ovome Ibnul Đurejđ, njega obavijestio Ata prenoseći od Džabira bin Abdullaha da ga je čuo gdje kaže: Semi'atuhu yaqul: Qama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yawm al-fitr fa salla fa bada bis-salati thumma khataba falamma faragha nazala fa ata an-nisaa fa dhakarahunna wa huwa yatawakkalu ala yadi Bilalin wa Bilalun basitun thawbahu yulqi fihi an-nisaa sadaqah. Qultu li'ata: Zakata yawm al-fitr? Qala: La, walakin sadaqah. صدقة يتصدقن حينئذ تلقي فتخها ويلقين قلت أترى حقا على الإمام ذلك ويذكرهن قال إنه لحق عليهم وما لهم لا يفعلون. Čuoga gdje kaže: Vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam na dan Ramazanskog Bajrama ustao je i klanjao. Počeo je klanjanjem namaza, a potom održao hudbu. Kad je završio hudbu, sišao je sa mimbera, otišao do žena i naslonivši se na Bilalovu ruku, održao im predavanje. Bilal je potom prostruo svoj ogrtač na koji su žene bacale milostinju. Pitao sam Ata, kaže Ibn Đurejić: Je li to bi sadekatul fitr? Ne, odgovorio je, nego je to milostinja koju one dijeljahu tada. Bacale su svoje burme, a bacale su i svoj drugi nakit. Upitao sam ponovo Ata, da li imamova dužnost da i ženama drži predavanja? To su oni zaista dužni, odgovori Ata. A šta ispirečava da to i sada radi? Sličan hadis smo imali prije nekoliko mjeseci i ponovo je mene zapalo da govorim o njemu. Iz ovog hadisa nekoliko je poruka koje možemo izvući. Jedna od poruka jeste
davanja prava drugima. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem davao ženama pravo jednako kao što je davao i muškarcima. Odnosno, dao im je pravo da i one slušaju predavanje kao i muškarci, da i one osjete tu ljepotu Bajrama kao što i muškarci osjećaju, da se i one vesele poput muškaraca. I naša je obaveza da dajemo prava onima oko sebe, prvenstveno našim porodicama, našim najmilijima, onda i drugim. Sreća nije u materijalnim stvarima. Sreća je u onom nematerijalnom. I roditelji kad bi kako mogli, svu sreću svijeta dali bi svojoj djeci. Međutim, vrlo često mnogi roditelji zaboravljaju da sreća nije u tome što će im dati imetka, što će ih okružiti nekim ljudima koji će im poslije značiti u životu. Sreća je u tome da ih nauči propisima vjeri, da ih nauči onaj hadis što smo spominjali, da neće nešto ostaviti radi Allaha, da im Allah Đelešan tu neće zamijeti nečim bolji. Da ih nauči da spoznaju onog koji daje sreću. I također bitno ovdje je napomenuti da prije nego što zahtijevamo prava od drugih, mi trebamo njima dati prava. Mi trebamo izvršiti svoje obaveze da bismo zahtijevali prava od drugih. Također u ovom hadisu poslanik alejhi selam uči nas da su u dobročinstvu, činjenju dobra, jednaki muškarci i žene. Spominje se u hadisu da im je prostrt ogrtač na koji su one davale sadaku. Žena prema islamu, kada izvrši svoje dužnosti kojima je obavezana, koji joj naša religija stavlja u obavezu, i naravno u dogovoru sa svojim mužem, ima pravo da radi. A ono što zaradi je samo njen, prema učenju islama. Muškarac, njen suprug, ne smije to dirati bez njene dozvole. Dok ono što muškarac zaradi, u tome ima pravo i njegova žena i njegova djeca. Zato što je on obavezan da ih izdržava. A ona nije obavezna izdržavati porodicu. Ona je obavezna neke druge stvari. Isto tako kao što ona ima pravo na taj novac, u tom novcu javljaju se i neke obaveze. One obaveze koje se javljaju i u novcu muškarca. Dakle, zekat, ukoliko dosegne vrijednost nisaba, hač, isto tako. I još jedna stvar na koju bih volio da obratimo pažnju u ovom hadisu jeste da su za vrijeme Bajrama prisustvovale tu i žene. Za vrijeme još Huseina efendije Džuzi rahmetli, bila je aktuelna rasprava da li je ženi bolje da klanja u džematu ili joj je bolje da klanja sama kući. Husein efendija Džuzo dao je jedan odgovor i takako sadržajan u kojem je detaljno objasnio ovo pitanje. Naime, on kaže da prema mišljenju nekih fakiha, ženi u stvari nije preporučeno da klanja namaz u džematu, u džami. Ali Husein efendija Džuzo onda postavlja pitanje, odnosno kaže i zaključuje da je to kazano u vrijeme kad je ženina sva aktivnost bila ograničena, odnosno usredsređena na kuću. I da postoji hadisi kojima poslanik alejhi selam dozvoljava ženama da klanjaju u džami. Kaže Husein efendija Džuzo da se vrijeme još tad dok je on živio, a posebno evo sad, promijenilo i da je žena izašla iz kući i da je aktivna u gotovo svim društvenim i javnim poslovima. I kaže da je suvišno u stvari raspravljati o tome da li je ženi bolje da klanja u kući ili u džami. Kaže da smo pustili, citiram, dopustili smo našim kćerkama, našim sestrama, našim ženama da idu u kina, na partije,
na korzo i tako dalje, zašto onda da ih ne pustimo da idu u džamije? I nastavlja Husein Efendija Džozo, kaže da nije mu nijedno pitanje bilo postavljeno oko toga da li je ženi dozvoljeno otići na ove stvari koje sam nabrojao. U kino, u park, na neku zabavu, partiji, ako jeste, kako će se ponašati. Međutim, dobio je toliko pitanja oko toga da li joj je dozvoljeno da ide u džamiju i da klanja u džamatu. I kazao je još tad da smo se počeli baviti nebitnim stvarima. Da vidimo neke sitnije stvari, a ne vidimo neke itekako krupne stvari. I ovim putem želio bih zamoliti. Vidim da je to problem, naročito nakon korone. Veliki broj džamija, u velikom broju naših džamija, kad odim na neki namaz, vidim da je jako malo ženskog džemata, a u nekim džematima gotovo ga nikako nema. Istog razloga, s obzirom u vremenu kakvom živimo, mislim da je itekako poželjno da punimo naše džamije. Prvenstveno, muški dio džemata, znamo šta je poslanik alejhiselam govorio o klanjanju, o namazu u džematu, ali isto tako i ženski dio džemata. Allahu, gospodaru naš, molimo te najvećim tvojim imenom da nas počastiš da budemo uvijek svjesni tebe, da te nikad, gospodaru, ne zaboravimo. Gospodaru, molimo te da vidimo stvari onakvima kakve one jesu. Gospodaru, molimo te da istinu vidimo istinom i da je slijedimo. Pomozi nas da je slijedimo. Daj da laž vidimo takvom i pomozi nas da je se klonimo. Allahu, gospodaru naš, daj da ovo predavanje bude nekom sebeb da se vrati tebi. Gospodaru, daj da bude sebeb da izađemo odavde bolji sa puno manje grijeha. Gospodaru, oprosti nam naše grijehe i smiluj nam se. Allahu, ako je bilo nešto čime ti nisi zadovoljan, molim te u ovom predavanju, molim te da mi to oprostiš. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.